Hrvatska s 19 registriranih naziva proizvoda s Belgijom i Slovačkom dijeli 11. mjesto u Europskoj uniji po broju registriranih zaštićenih oznaka izvornosti, zaštićenih oznaka zemljopisnog podrijetla i zajamčeno tradicionalnih specijaliteta. Poljoprivredno-uslužna zadruga Leta iz Vukojevaca pokrenula je projekt zaštite mesa crne slavonske svinje oznakom izvornosti Europske unije. Mi smo stvorili jedan sustav, on je trenutno na evaluaciji u Ministarstvu poljoprivrede i očekujemo da će uskoro biti ta zaštićena na nacionalnoj razini, a onda idemo na europsku razinu, tako da bismo vrlo skoro u nekih 2 do 3 godine imali zaštićenu meso crne slavonske svinje kao jedan proizvod koji će biti svojom kvalitetom, dakle, poznat na europskom tržištu, tražen na europskom tržištu. Proces traje, znači, to je negdje oko 4 godine. Samog početka od početnog tova 25 kila kad su ušli do završnog pa do prerađevina. Prerađevine kod njih, znači sama šunka traje 2 godine, tako da i to je tih 4 godine koje traju. Šta će proizvođači dobiti? Gledajte, dobit će prvo najviše će možda dobiti, ajmo reći, kupci koji će znati šta kupuju. A mi proizvođači možda lakše na tržištu. No za lakši probitak na tržištu, prema riječima naše sugovornice, potrebno je dvostruko više truda. Mi kao proizvođači ćemo dobiti jednu kontrolu, dobit ćemo nadzore, dobit ćemo, ajmo reći, i papira više. Sad imamo, ali dobit ćemo još više. Ali ako ćemo na tržištu, ja vjerujem da ponuditi kupcima ovi proizvode koji su sad trenutno izašli kao promotivni, svi su zadovoljni. I tako da vjerujem da ćemo i mi kao proizvođači, ako ćemo se naraditi, puno papira, puno posla dobiti tržište. Projekt zaštite mesa crne slavonske svinje, koji uključuje kemijske analize mesa i administraciju, sufinanciralo je Ministarstvo poljoprivrede. Sa 75%, a zadruga sa 25%. Ali smo mi imali jako velik problem kao zadruga. Ovo što vidite iza mene, to je to moj, znači na mom OPG-u koji sam ja morala zadruzi, stavili smo svi ovdje svinje jer je najveće područje, ministarstvo nam nije dodijelilo zemlju. Agencija tadašnja nije nam dodijelila pašnjake. Sve smo odradili, ali nikad nismo dobili natječaj, nismo dobili pašnjak. Za vrijeme gospodina Jakovine to se dodijelilo nekome koji ima možda tov svinja bijeli, a nikad nije bio na pašnjaku. Tako da i danas ti pašnjaci stoje nerađeni, zarasli i evo sad ponovo ne ponovo, nego tražimo i uzastopno da nam se to dodijeli, da se to nešto napravi. Poljoprivredno-uslužna zadruga Leta ima 9 članova, od kojih je 5 uzgajivača crne slavonske svinje. Nakon određenog vremena, kada životinje postanu samostalne, drže ih u zajedničkom prostoru. U zadruzi je organiziran sustav tako da zadrugari kod kuće drže na svojim gospodarstvima, drže krmače i proizvode prasad do 20 ili 25 kg. Nakon toga sva prasad ide na jedno zajedničko mjesto, dakle na pašnjak, i stvara se zajednički obrok tako da sva prasad ima jednake uvjete držanja i hranidbe. To je preduvjet da biste imali ujednačenog tovljenika i na kraju ujednačenu kvalitetu mesa. Kad je ovako na jednom zajedničkom tovu, onda tu dobiju ono što moraju, dobiju jednako, gleda se, površina je velika da oni svi imaju za jest. Hranili smo na različite načine. Prvo smo hranili sa zemlje, znači iz nekih valova. Tada nam se desi da nemaju svi mjesta. Onda uvijek neki jači vlada. Onda smo ubacivali hranilicu koja može biti, to je, ajmo reći, bilo najidealnije. Uz zaštitu izvornosti, zadruga je radila pokus ishrane svinja sa žirom. Svinje su išle na tov 3 mjeseca pred klanje sa žirom koji je bio 50% obroka do čak i 80% obroka, ali nije mogao biti 100 jer nije bilo dobro. U zatvorenom prostoru žir se bacao po cijeloj površini. Ovdje sad trenutno iza mene je ograđeno oko 4 hektara. U jesen se ubacilo 80 komada svinja u to, a sad ostaje 40 za iduću godinu. To je jedno od najboljih, ajmo reći, najboljih načina i najboljih jednakih proizvoda smo dobili i jako smo zadovoljni. Upravitelj zadruge ističe da su članovi kroz znanstveno-istraživačke projekte dokazali kako je kvaliteta mesa crne slavonske svinje, uzgojena na ispustima i pašnjacima, daleko iznad kvalitete ostalih pasmina. Govorimo o tehnološkim i kvalitativnim svojstvima mesa. Dakle, to meso je tamnije, ima bolju boju i ono što je najvažnije da ima veći sadržaj takozvane intramuskularne
masnoće, što mesu daje okus i sočnost i mekoću, a samim time ga predstavlja kao izuzetno pogodno za preradu naše tradicionalne proizvode. Prije svega, dakle, šunku, pršut, buđolu, pečenicu svinjsku i na kraju kobasičarske proizvode. Uzgoj crne slavonske svinje razlikuje se od uzgoja ostalih vrsta, ponajprije u ishrani i načinu držanja. Ne mora toliko koncentrata jest i nema koristi zapravo tog koncentrata. Vi ako nju hranite nekim koncentratom dobit ćete masnoću više ili vodenasto meso, nećete dobiti ovo. Ona sporije raste. Meni nije taj tov zahtjevan zato što evo ta površina koja je ovdje i tako bi bila šikara. Znači ona je nju iskoristila. Dolazim, ajmo reći 2 puta dnevno, prošetati da vidim da li je ovo bilo, nekad čak i jednom dnevno donesemo hranu, a drugi put samo ovako. Prema riječima Vladimira Margete, puno je lakše do cilja doći zajednički, stoga svim poljoprivrednicima preporučuje udruživanje. Da ne mora svako imati svoj kombajn, svoj traktor i svoju sijačicu, nego da sve to može ostvariti na puno lakši i jeftiniji način i na kraju ostvariti veću ekonomsku korist. Dakle, to je poanta zadruživanja, preporučamo je svakome. Kod nas se pokazala dobra na našem primjeru, mi smo mala zadruga, ali kažem, može se i sa malo puno postići, a pogotovo kad to dignemo na jednu višu razinu i pogotovo sada kad govorimo o sredstvima Europske unije i financiranju iz programa ruralnog razvoja, također zadruge imaju tu jednu značajnu ulogu. Apeliram na sve ljude da se udružuju i da samo zajednički mogu postati veći, tržišni i profitabilni. Program očuvanja crne slavonske pasmine započeo je 1996. godine. Tada je ustanovljeno da je preostalo još samo 46 krmača i 5 nerasta. Veličina efektivne populacije bila je manja od 20. Tada se pasmina nalazila u fazi kritičnoj za opstanak, a sada je situacija znatno bolja jer sve više ljudi uzgaja crne slavonske svinje ili pokazuje interes za to, a jedan od svijetlih primjera očuvanja ove autohtone pasmine svakako je poljoprivredno uslužna zadruga Leta.